se šampiona, nikog se ne boji. Hajmo naprijed trupa, bit ćemo najbolji. Nek se oni kanju cijeli, plavo-bijeli, plavo-bijeli. Srce samo za te lupa, trupa, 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 naša trupa. Svoje sinove iz grupe, srce plavo bijelo, nikog se ne boji. Hajmo na pet trupa, naši šampioni. Nek se oni kanju cijeli, plavo bijeli, plavo bijeli. Srce samo za te lupa, grupa, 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 naša grupa. Dragi gledaoci Simić televizije, srdačno vas pozdravljam iz Novog Sada, bolje rečeno iz Veternika, gdje se nalazimo u sportskom centru Vojvodine, gdje fudbaleri Krupe imaju trening. Sutra je prijateljska fudbalska utakmica između Vojvodine i Krupe. Ovo je već drugi put nakon dvije godine da Krupa gostuje Vojvodini ovdje u Novom Sadu. I imat ćemo sutra priliku da pogledamo utakmicu, a i vi, poštovani gledalci Simić televizije, imat ćete priliku da vidite jednu kraću reportažu, nekoliko izjava i imat ćete kompletnu predstavu šta se sve događalo na utakmici između Krupe i Vojvodine ovdje u Novom Sadu. Poštovani gledalci Simić televizije, vi ste vidjeli neke kadrove sa treninga fudbalera Krupe koji se nalaze u sportskom centru fudbalskog kluba Vojvodina. Ja ću porazgovarati sa Dragoslavom Vukovićem, domaćinom fudbalskog kluba Krupa povodom sutrašnje utakmice na stadionu Karađorđe u
Novom Sadu? Pa ne znam, prvo da se zahvalim fudbalskom klubu Krupa zato što je došao ovde u Novi Sad. Za mene je to više prijateljska utakmica, jer sami znate da je razlog prijateljstva Krupe i fudbalskog kluba Vojvodine iz razloga prijateljskih veza i da se napravi jedan praznik fudbala u Novom Sadu gde bi Vojvodina ugostila fudbalski klub Krupu i to bi bilo otprilike. Evo, vi se sećate prije 2 godine kad ste prvi put povezali Krupu i Vojvodinu. Da, pa kao što vidite, vreme brzo prolazi. Pre 2 godine kad smo pravili prvi taj prvu neku tu utakmicu, Krupa je bila 2 ranga, čini mi se, niže nego što je danas. Danas je Krupa na današnji dan napredovala. Nadamo se da će sledeći sastanak biti ako bude Liga šampiona ili Liga Evrope, s obzirom da Krupa grabi krupnim koracima. To je za očekivati, a kao i što vidite, Vojvodina niže uspehe kako i prethodnih godina, tako i ove godine, i mi se isto nadamo nekim većim uspesima, tako da, eto, to bi bilo otprilike. Evo, sada počinje drugi dio, da tako kažem, šampionata i kod vas ovdje u Srbiji. Može li Vojvodina da napravi iznenađenje, da napravi jedan korak više? Pa mi imamo velike ambicije, imamo ambicije i ne krijemo uopšte te ambicije. Potajno se nadamo osvajanju ponovo kupa koji smo osvojili 2014. godine. Za to postoje realni uslovi, iskreno se nadamo da ćemo uspeti u tome. Međutim, ne zavisi sve samo naravno od nas, zavisi od protivnika na koje ćemo naići. Sad igramo prvi susret sa Čačkom, to je, mislim da je to 5. ili 7. aprila, sad ne mogu datum da se setim baš, ali iskreno se nadam da ćemo, da je to protivnik koga bi mi trebali da prođemo, bez obzira što je svaki protivnik težak. Trenutno Čačak se nalazi na nekom pretposlednjem mestu na tabeli, što je za očekivati da bi Vojvodina trebala da to prođe, ali fudbal je, svi znamo, nešto što je nepredvidivo i u svakom slučaju sve može da se desi, ali iskreno se nadamo da ćemo uspeti da prevaziđemo tu stepenicu i da bi u sledećem kolu, kad se igraju 2 utakmice, bilo neke veće šanse u polufinalu, a to će biti, pretpostavljam, i Zvezda i Partizan i eventualno Čukarički, pa ćemo videti na terenu ko će osvojiti kup i ko će biti bolje. Vi ste iz naših krajeva, sigurno da to i vuče da povežete ova 2 kluba. Naravno, to je moja ideja od prvog dana kad je Krupa počela da se predstavlja kao ozbiljan klub. Moji su inače rodom, otac mi je iz Rekavica i ja odlazim tamo, imam i kuću, naravno odlazim svaki mesec, barem jednom odem tamo i to je, ja se na kraju krajeva i osjećam, tako sam i odgojen od malih nogu i osjećam se kao deo tog prostora i jako ga volim na kraju krajeva i sve moje prijatelje odvodim tamo i odlazim često i naravno nastavit ću tako i dalje i to je, osjećam se kao deo svega toga, ne osjećam se da sam nekakav gost ili nešto, mada sam ja rođen u Novom Sadu. Otac mi je došao 50 i nekih godina tamo na rad, kao i mnogi što su dolazili sa tih prostora. Jeste, ja sam odrastao, ali je on uspeo u kući da usadi to na nas kao porodicu i do dana današnjeg, što kažu, što i ja isto radim prema moji deci, isto vole da odu tamo i tako da je to otprilike to. Možemo li očekivati da Vojvodina dođe u Krupu? Moja je želja iskrena da dovedem Vojvodinu tamo, pošto i Vojvodina je ipak, ajde, ne mogu da kažem perjanica srpskog fudbala, ali jedan od 3 najveća fudbalska kluba od srpskih predstavnika, tako da ga navedemo. I moja želja je da dovedem fudbalski klub Vojvodinu tamo zbog tog našeg dela naroda tamo koji postoji, koji je vezan dosta. Ceo taj naš kraj tamo, ja kažem naš, pošto se osjećam deo svega toga, je poprilično vezan za Novi Sad. Vi vrlo dobro znate da u Novom Sadu ima jako puno ljudi sa Manjače, sa gore, sa okoline, koji su Krupa, Rekavica, koji su naseljeni ovde od, ne znam, Bukovca, Novog Sada, Veternika, Futoga, Rumenke. Jako veliki broj i to su dosta ispreplitane rodbinske veze i smatram da bi to bio jedan dobar potez. Prvo zbog promocije fudbala tamo, drugo zbog tih ljudi koji najvećim delom pripadaju i tim prostorima, tako da mislim da bi to, i nadam se iskreno da ćemo to napraviti u vrlo kratkom nekom periodu. Znači, prva neka sledeća pauza koja bude, sigurno ćemo dovesti fudbalski klub Vojvodinu u Krupu na Vrbasu, da odigramo na plastičnom terenu i tako je. Ja vam želim mnogo sreće u šampionatu u Srbiji i da se uskoro vidimo u Banja Luci. Hvala vam puno, nadam se da će nam se želje ostvariti. Hvala još jedan. Hvala vama.
Evo, zamolit ćemo i Dušana Mića, predsjednika fudbalskog kluba Vojvodina, da kaže nekoliko riječi o ovom sutrašnjem duelu između prijatelja dva kluba, između Vojvodine i fudbalskog kluba iz Banja Luke. Ovako, ja bih ovo nazvao kao jedno druženje, ne kao duel, jer svi znamo, i vi i mi, da su to dva bratska kluba, možemo slobodno reći, još pogotovo od kad smo Drago Slavuković i ja jel tako, u klubu, i današnji, to je sutrašnju utakmicu, smatramo jednim činom još bolje i još temeljnije saradnje u budućnosti koja stoji ispred Krupe i FK Vojvodine. Znači, ovo je jedna utakmica da iskoristimo ovu pauzu. Sigurno da smo gledali to da bude Krupa, odakle smo i Dragoslav i ja, jel tako, i da to što duže traje u obostranom interesu. Nadam se da ćete uskoro i vi da posjetite Banja Luku, odnosno Krupu na Vrbas. Pa mi smo praktično svaki mjesec. Znam da ste vi često, ali i fudbalski klub Vojvodina. Pa jeste, sad ovo je bio moment, mi smo razgovarali gdje bi bilo u ovom trenutku bolje bilo da odigramo ovu utakmicu i dogovorili smo da to bude Novi Sad, što ne znači da ćemo u sljedećoj pauzi koja bude posjetiti Krupu i odigrati tamo. Krupa igra dobro, zaista ima šanse možda da uđe u Evropu, a vi ste na korak do toga. Pa šta mislite, kako bi bilo da se sastanu te dvije ekipe? Pa ja sigurno ne bih volio to da se desi, ali je sigurno da bih želeo da i mi i Krupa ostvare svoje planove kojima mi imamo plan da uđemo u Evropu i blizu smo toga cilja. Jel tako, imamo plan da osvojimo kup, državni kup, i tu smo isto tako u šampionatu, tako je, tako da Krupa je ostala jel tako, ostalo je samo prvenstvo. I ja joj želim svu sreću, koliko imaju 5 utakmice, koliko 6, da ostvare 10 kola, odlično. 30 bodova u igri, tako da je sve ugroženo, mada sigurno neće biti lako, ekipa mora biti maksimalno skoncentrisana, fizički dobro pripremljena da bi ih izdržala. Ja vam se zahvaljujem, želim vam mnogo sreći. Hvala vama još jednom, želim vam dobrodošlicu i da se osjećate u Novom Sadu isto kao u Banja Luci. Hvala još jedan put. Hvala vam. Yeah.
gosti iz Krupe na Vrbasu, ekipa Krupe, danas će nastupati u sastavu broj 1 Ilić Mladen, broj 22 Halilović Adel, broj 6 Ješarević Infan, broj 15 Vukotić Aleksandar, broj 26 Aleksić Radoslav, broj 13 Milutinović Zoran, broj 17 Čomar Denis, broj 8 Ljubenović Miljan, broj 77 Bari. Nalaze se igrači Kutić Jovan, Vukotić Dragan, Maksimović Stojan, Kartal Nemanja, Uskić Perica, Babić Nebojša, Savić Stefan, Šamara Zoran, Mirković Uroš, Vidović Nemanja, Perić Ozren, Kulenović Luga i Tatić Dejan. Šestružno štava gostiju, a je Starčevi Sloboda. Na današnji meč ekipa Vojvodine izaći će u sastavu broj 12 Nikola Perić, broj 14 Ivan Lakićević, broj 5 Nikola Kovačević, broj 15 Bogdan Planić, broj 3 Filip Babić, broj 23 Marko Vukasović, broj 10 Aleksandar Povočević, broj 31 Uroš Stamenić, broj 80 Filip Knežević, broj 95 Milan Spremo i broj 34 Mladen Devetak. Na današnjem meču na klupi Vojvodine nalaze se Marko Kordić, Mario Maslać, Stefan Đorđević, Emir Lotinac, Lambert Kevon, Aleksandar Mesarović, Knežević Đorđe, Darko Jović, Marko Bačanin i Petar Mićin. Šef šutnog štaba Vojvodine i na današnjem meču je Ivanović Dragan. Na današnjem meću pravdu će deliti Ilija Brdar, pomoćna sudija bit će Svetozar Živin i drugi Milan Šutulović. Molimo! Poštovani gledalci, Simis televizije, srdačno vas pozdravljam sa stadiona Karađorđe, gdje je upravo ovog trenutka počela utakmica. Vi ste na početku vidjeli istrčavanje obje ekipe, dakle utakmica između domaće Vojvodine i gostiju iz Krupe na Vrbasu, ekipe Krupe. Ovo je utakmica prijateljskog karaktera, utakmica koja je u pauzi kada igraju reprezentacije Bosne i Hercegovine, kada su kvalifikacije u pitanju, tako da i ekipa reprezentacija Srbije odigrala sinoć utakmicu, vidjeli ste sigurno preko malih ekrana, savladala je svoje protivnike 3-1 i tako su iskoristili ovu pauzu klubovi da odigraju prijateljske utakmice, a ovo su dva velika prijatelja, Vojvodina i Krupa. Prije 2 godine bili su Krupljeni ovdje gosti u Novom Sadu, kada su bili u drugoj fudbalskoj ligi, a evo sada su u Premier ligi Bosne i Hercegovine i ponovo su se dogovorili da odigraju jednu prijateljsku utakmicu, a sigurno ih očekuje obaveze i na i ekipu Vojvodine u šampionatu Srbije, kao i ekipu Krupe koja je u šampionatu BiH
u borbi za što veći plasman, u borbi za Evropu i jedna i druga ekipa i sigurno da će ova utakmica dobro doći i jednom i drugom treneru. Ovo je bio prvi napad Vojvodine, izbačena je lopta, otišla je u korner i bit će ubacivanje, prvi udarac iz ugla za domaći sastav. Nešto kasnije saopštiću i aktere današnje utakmice. Još jedan pokušaj fudbalera Vojvodine, sada jak šut, otišlo je visoko preko gola. Paločević Aleksandar je šutirao, ali lopta će pripasti gostima iz Krupe. Dakle, evo i sastava, Nikola Perić sa brojem 12 kod ekipe Vojvodine, broj 14 Ivan Lakićević, 5 Nikola Kovačević, 15 Bogdan Planić, broj 3 Filip Babić, 23 Marko Vukasović, 10 Aleksandar Paločević, 31 Uroš Stamenić, 80 Filip Knežević, 95 Milan Spremo i 34 Mladen Devetak. Šef stručnog štaba Dragan Ivanović. Da ispratimo ovaj napad Vojvodine, pokušaj ubacivanja, dobro je skočio Aleks, dobro je skočio tamo Aleksić i sada da vidimo, ipak je ovo prekršaj, slobodan udarac biće za ekipu Krupe. Mladen Ilić je na golu kod Krupe, broj 22 Adil Halilović, 6 Irfan Jašarević, 15 Aleksandar Vukotić, 26 Radoslav Aleksić, 13 Zoran Milutinović, 17 Denis Čomor, broj 8 Milan Ljubenović, 77 Stefan Barić, 27 Slobodan Milanović i broj 7 Elvir Koljić. Milutinović pokušao je dugom loptom da pronađe Milanovića, ipak je to bio neprecizan pas i evo sada mladog Filipa Babića. Ponovo Babić. Vratio je Vukasović. Još jedan put Babić. I morao je da vrati za svog golmana Perića. Prebačena je lopta sada na lijevu stranu, napad Vojvodine. Pokušao je Devetak, ali tu je Milutinović. Milutinović, greška sada, pokušao je dugom loptom tamo u sredinu. Evo, povratne lopte, ali ponovo lopta kod fudbalera Krupe. Koljić, dobro se zagradio Koljić, da vidimo sada. Odličan potez. Halilovića, ali ponovo su preuzeli loptu u svoj posjed fudbaleri Vojvodine. Devetak. Dobro je sada Milutinović uspio da dođe do lopte. Milutinović, Koljić i onda prejako, ne stiže. Odnosno, zavezat će kopačke igrač Vojvodine. Da kažem i sudije današnje utakmice, Ilija Brdar, Svetomir Živin i Milan Šutulović su pomoćnici, sva trojica savezne sudije Super lige Srbije iz Novog Sada. Protiče već peti minut susreta na stadionu Vojvodine. Za sada vidjeli smo jedan pokušaj domaćih, ne baš uspješan. Ponovo Vojvodina ima loptu u svom posjedu. Pokušava Knežević i dalje Knežević, dugo vuče loptu Knežević i onda dobro je to sada izblokirao Halilović. Izbačena je lopta u korner, drugi udarac iz ugla za fudbalere Vojvodine. Na stadionu Karađorđe okupilo se
nešto više od 300 ljubitelja fudbala, sigurno lijepo vrijeme, vikend je, mnogi su otišli van Novog Sada, tako da je i manja posjeta danas na ovoj utakmici. Odlazi lopta još jedan put u korner, samo sa druge strane, i ovo je treći udarac iz ugla za fudbalere Vojvodine. Vojvodina sigurno želi u Evropu, to će i ostvariti, može preko kupa, može i u šampionatu, možda napravi i iznenađenje. Igrali su dobro u ovom dijelu šampionata Srbije i sigurno da su najozbiljniji kandidati sa Crvenom zvezdom i Partizanom za Evropu, a možda da zauzmu i neku bolju poziciju kada je prvenstvo Srbije u pitanju. Pokušali su sada fudbaleri Krupe da izvrše pritisak na zadnju liniju, ali su odustali i evo ponovo Vojvodina pokušava da organizuje novi napad. Devetak, pa onda Knežević. Kratko dole vraća za Vukasovića, Vukasović desno, Kovačević. Babić, pa još jedan put vraćena lopta u, da vidimo sada, Halilović još jedan put dobro reaguje u odbranbenim zadacima na poziciji desnog beka. Dobro su sada proigrali, da vidimo imali centar šuta. Još jedan pokušaj da se ubaci lopta u kazneni prostor i izvanredno reaguje Halilović i izbacuje. Po četvrti put će biti udarac iz ugla za fudbalere Vojvodine. Ponovo koncentracija u kaznenom prostoru. Evo sada lak plijen za Ilića. Gleda koga da posluži od svojih saigrača. Nije bilo tu ni blizu rješenja da nekoga odmah odigra. I morao je da da loptu za Milutinovića. Sada lopta prema Koljiću. Malo je nedostajalo da Koljić prođe, ali sigurno je reagovao Planić. Nije dozvolio prolaz i onda je vratio loptu nazad. I evo novog pokušaja da vidimo. Uspjeli su nekako da dođu do lopte, ali pogriješio je Koljić. Fudbaleri Krupe, Koljić je onda predao loptu protivniku. Evo kontre za Vojvodinu. Mogu li oni to izvesti? Ne mogu. Evo Ljubenovića. Milutinović, dobra akcija. Sada Krupe, izvanredno. Da vidimo. I pogriješio je Milanović. Pogriješio je Milanović. Sada evo kontre Vojvodine. Mogu li Novosađani sada nešto više uraditi? Ne mogu. I izvanredno ponovo reaguje odbrana Krupe. Dobro se rasplamsava igra, bez obzira što je ovo prijateljski susret, bit će to itekako kvalitetna utakmica. Vukotić vraća za Aleksića, dva štopera Krupe. Pa ponovo Milutinović. Sigurno za Milanovića. Milanović za Čomora. Čomor. Aleksić pa Vukotić. Ponovo Milutinović vraća se na poziciju zadnjeg veznog igrača da poveže igru Krupljana. Jašarević. Minjan Ljubenović, još jedan put Jašarević, dobro za Čomora, dupli pas, da vidimo Čomor vuče loptu, ide ka golu Vojvodine, a onda pravi kardinalnu grešku, griješi, mogao je još da krene. Išla su njegova dvojica saigrača po lijevoj strani, Minjan Ljubenović i Jašarević, ali on je to previdio drugačije, pogriješio je Vukovačevića. Babić. Sada Babić griješi, Jašarević. Vratio je nazad Jašarević loptu za Vukotića, a onda Milutinović. Milutinović pokušava i uspijeva da pronađe, evo sada, dobrog pokušaja, da vidimo mogu li sada
futbaleri Krupe ne mogu, nema tu prekršaja, pokazuje sudija. Dobro se zagradio Planić i sada loptu ima Kovačević. Kovačević devetak, nema prekršaja. Evo sada Milutinovića, Milutinović na prvu stativu Milutinović, ali dobro reaguje golman Perić. I prvi aplauz na utakmici, dobra akcija, dobra odbrana Perića, dobro je to procenio da će ići lopta prema Koljiću. Ostaje rezultat 0-0, 12. minut susreta na Karađorđu u Novom Sadu. Vojvodina, Krupa, prijateljska utakmica, bez golova, 0-0, ali sigurno da ćemo vidjeti bar koji pogodak na ovoj utakmici. Panić, pa Kovačević, duga lopta Kovačevića, desno, da vidimo, još jedan će samo biti udarac iz ugla. To je peti po redu. Ne, ipak je samo bio aut. Evo, ponovo fudbalera Vojvodine, pokušava i dupli pas, vraćena lopta nazad. Vukasović, pa sada ubačaj u kazneni prostor i dobro reaguje desni bek Halilović. Nema rješenje, ipak sada malo je nedostajalo da pogriješi Paločević. Pokušava Milutinović da oduzme loptu, ali nije uspio. Evo, ponovo lopta je u posjedu kod Kneževića. Knežević, još jedan pokušaj centrašuta. Ponovo dobro reaguje odbrana Krupe. Evo i šestog udarca iz ugla. Za fudbalere Vojvodine. Visoko nabačena lopta, to je visoki Vukotić, izbacuje do skoro centra igrališta, pa onda Vukasović. Pritisak na sredini terena, sada se izvlače fudbaleri Krupe tamo prema zadnjoj liniji domaćina. Planić, Kovačević, evo pokušaja duplog pasa, ali tu je dobro sve uradio Jašarević, sada pokušava Jašarević, ovo je mogla da bude opstrukcija igre, ništa sudija nije svirao, sada je zaustavio igru, da vidi da li je Jašarević u ovom duelu ozlijeđen, sve je u redu, bit će samo aut za fudbalere Vojvodine. Bilo je ovdje možda opstrukcije igre, nije dozvolio prolaz Jašareviću, smatrao je to sudija Batar da nije za prekršaj i evo novog pokušaja Vojvodine. Devetak. Dobro prolazi, ali zaboravlja loptu Knežević, evo sada Milutinovića. Pokušao je Ljubenović da se zagradi, da pusti loptu, ali ona nije prošla i ponovo će fudbaleri Vojvodine započeti akciju za novi napad. Na klupi kod domaćina Kordić, Maslić, Đorđević, Lotinac, Kevan. Evo sada da ispratimo Milanovića, vraćena nazad lopta, evo prilike, dobar pokušaj, prvi šut Milutinovića, još jedan put Perić siguran. Kevon, Mesarović, Knežević, Jović, Bačanin i Mičić. Ponovo fudbaleri Krupe nisu dozvolili prolaz
čini mi se Filip Knežević da je danas raspoložen za igru. Ponovo Knežević. Vukasović prebaci odmah tamo do Paločevića. Paločević, Jašarević sigurno, ali nije uspio. Ljubenović sada je uspio da izbaci loptu u aut. U ovih 15-16 minuta susreta Vojvodina ima više loptu u svom posjedu, ali u dva navrata gosti iz Krupe na Vrbasu pokušali su da ugroze gol golmana Nikole Perića, koji je u dva navrata dobro intervenisao. Bio je to šut, rekao sam, raspoloženog danas Filipa Kneževića. Otišla je lopta daleko pored gola, tako da Mladen Ilić nije imao problema. Milutinović. Ponovo Milutinović za sada pokušava da odigra dobro Milutinović, ali nekako pojedini njegovi saigrači ne prate njegovu zamisao. Evo sada dobar potez Milanovića, dobar dribling, lijepa lopta, evo prilike da vidimo, povratna lopta i prvi udarac, ne, samo će biti aut. Dobra povratna lopta, sada u punom naletu Stefan Berić, aut za goste. Nije uspio Milutinović da vrati loptu za Halilovića i bit će samo lopta za golmana domaćeg sastava. Ekspedicija Krupe sinoć je doputovala u Novi Sad, odradila trening na sportskom centru Vojvodine Vujadin Boško. A evo danas utakmica sa Vojvodinom. Rekao sam da je ovo utakmica prijateljskog karaktera, ali sigurno dobro došla i jednoj i drugoj ekipi za nastavak šampionata kako u Srbiji, tako i u Bosni i Hercegovini. Za vas, poštovani gledalci, da kažem, zahvaljujući Buci Iliću, Vladimiru Simiću, dobroj saradnji televizije Simić i Krupe, vi imate priliku da pratite Krupu, odnosno pratili smo Krupu od četvrte do Premijer lige, evo, i sada pratimo i ovu prvu, da tako kažem, međunarodnu utakmicu, a lijepo bi bilo kada bi Krupa uspjela da se plasira i na evropsko takmičenje, da gledamo i jednu pravu međunarodnu utakmicu u pravom smislu te riječi. Evo, Vojvodine ponovo pokušava da organizuje napad, Kovačević. Lijevo za devetaka. Najagilniji je Kovačević i sada je vratio loptu nazad, pa onda Milutinović, dobro, sada Čomor, Jašarević. Evo još jednog obećavajućeg napada, ali kratko je trajao. Međutim, Milutinović se dobro snašao, nije dozvolio da do lopte dođu fudbaleri Vojvodine. Evo Vukotića, kapitena ekipe Krupe, a Milutinović. I dalje Milutinović, morao je vratiti loptu nazad, Halilović, nazad za Aleksića, Vukotić. Sada se Čomor vratio na poziciju zadnjeg veznog, ponovo Vukotić. I onda vraća nazad do Ilića. Ilić. Odlučuje za Jašarevića, Jašarević. Dobro je Ljubenović uspio da dođe do lopte. Ljubenović jedan na jedan je opasan. Ljubenović, evo Jašarevića, evo centar šuta, evo kornera.
Evo centar šuta i evo prvog udarca iz ugla za fudbalere Krupe. Prvo ste videli 21. minut je u toku susreta na stadionu Karađorđe u Novom Sadu. Vojvodina Krupa bez golova 0-0. Dobar centar šut, ali odlična intervencija i po treći put Nikole Perića. Sada vidjeli ste dokle je to bacio loptu, ali su uspjeli, bolje rečeno Čomor je uspio, sada Milutinović ne uspjeva da probaci loptu naprijed, evo kontre, da vidimo može li sada spremo. Ne može. Dobar pokušaj. Ostaje lopta za Ilića. Aleksić. Ponovo Milutinović. Puno navalni igrači povuku, odbrambeni igrače, to pokušava da probaci, evo dobre akcije, evo Jašarevića, dobro ga je primijetio Čomor Jašarevića, a onda pokušao je da pronađe Kolića, nije uspio. Ponovo Vojvodina organizuje napad, evo lijevo lopte za Kneževića. Knežević može da šutira, Knežević, odlično, Ilić interveniše. Bila je ovo dobra prilika za Vojvodinu. Evo novog napada, visoko nabačena lopta, ali odlazi, da vidimo, ipak će doći do Kneževića i onda prekršaj. Slobodan udarac za Vojvodinu. Bio je Kovačević na poziciji lijevog krila. Vidjeli ste gdje se izbacio. Ali napravljen prekršaj. Evo slobodnog udarca za Vojvodinu. Ponovo koncentracija igrača u kaznenom prostoru. Još jedan put visoko nabačena lopta. Dobro reaguje odbrana Krupe. Devetak. Pa onda Vukasović. Sigurno izlazi Ilić. Vukotić. Milutinović, Jašarević, pa onda Čomor. Čomor ima u sredini Milutinović, odnosno Milutinović je primio, pa sada Čomor. Malo je nedostajalo da izgubi loptu, evo Vukotića, razvlače sada igrači. Odlično, Berić, nema auta, Kolić, dobra varka Kolića, i dalje Kolić, sada je pretjerao, imao je bolje rješenje, morao je Kolić desno odigrati loptu, dobro mu je ulazio tamo Berić, Barić, Stefan, Aleksić, samo kratko odbija loptu Aleksić. I dalje Aleksić pokušava da dođe do lopte, ipak Kovačević prihvata. Pa onda Devetak. Paločević, pa ipak prenesena lopta desno za Babića. Paločević još jedan put. Pokušava da odigra dupli pas, Paločević nije uspio, vraćena ponovo lopta dalje od gola protivnika, od gola Krupe, evo Devetaka. Dobar je dribler Knežević, ali nije mogao da prođe. I na kraju bit će samo aut, nije tu bilo prekršaja od strane fudbalera Krupe, samo aut za fudbalere Vojvodine. Milutinović, i dalje Milutinović, i onda dobro se snašao, ali je ipak dao loptu protivničkim igračima. Kovačević, nazad za Filipa Babića.
pritišće ponovo Vojvodina, preuzima igru, pokušava da uđe u kazni prostor, sada su propustila dvojica igrača Vojvodine loptu i onda izbačena na polovinu koja pripada fudbalerima Vojvodine. Ponovo Vojvodina ima napad. I ponovo Knežević ubacuje se tamo desno, dobar centar šut i biće ovo, čini mi se, sedmi korner, da, tako je, sedmi udarac iz ugla za fudbalere Vojvodine. Odlazi sada Aleksandar Paločević da ubaci loptu u kazneni prostor. Dobar centar šut. Da vidimo, ovo bi mogla da bude lopta sada, ubacivanje iz auta za Vojvodinu. Mladen Devetak. Kolić. Kolić pokušaje, evo, Milutinovića. Lijevo Jašarević se javio, dobio loptu od Milutinovića. Sada Ljubenović, još jedan put Jašarević, morao je ipak zaustaviti ovu brzu kontru. Nije bilo tamo njegovih saigrača koji bi se ubacili i evo ponovo Jašarevića. Vukotić. Milutinović. Desno za Aleksića. Ponovo Vukotić. Dolazi mu Čomor. Ali odmah je Čomor povukao čak dvojicu igrača i morao je Vukotić vratiti Iliću. Dobro je skočio Kolić. Sada pritisak vrši Ljubenović. Vraćena je lopta nazad za golmana Vojvodine Perića. Čomor samo kratko. Ponovo Paločević. Kovačević. Paločević još jedan put. Dalje Paločević, pokušaj sada Vojvodine preko desne strane, ali nisu uspjeli. Oduzeta lopta, evo Milanovića. Milutinović desno, brzo je prebačena lopta za Barića. Barić vraća za Milutinovića. Milutinović mogao je, odlučio je da šutira. Evo sada kontranapada, opasan je Knežević, ali i dalje Knežević, šut Kneževića, sigurno Ilić hvata loptu, ima slobodnog Jašarevića. Još jedan napad Vojvodine, pokušao je ponovo Knežević, ali ovog puta zaista dobro reaguje i ovog puta Ilić. I Barić je pokušao da prođe, ali nije uspio. Aleksić. Milanović je pustio loptu, ali nije prošla za Koljića. Ponovo napad organizuje Vojvodina. Dobro se snašao sada Milutinović, evo Koljića. Ponovo Milutinović, sada je ovo jedan na jedan, veoma opasan Milutinović i zakačila je lopta jednog igrača Vojvodine, tako da Nikola Perić nije imao teži zadatak sada da ukroti ovu loptu. Ostaje 0-0, pola časa igre prošlo na stadionu Karađorđe pred više od 300 ljubitelja fudbala koji su došli da posmatraju ovu prijateljsku utakmicu po veoma lijepom sunčanom danu. Ali već je i zalazak, da tako kažem, sunca, evo nove prilike da vidimo. I
Sada je Aleksić izbacio u korner. Osmi udarac iz ugla za fudbalere Vojvodine. Jedan udarac iz ugla izveli su fudbaleri Krupe. Novo ubacivanje u kazneni prostor iz kornera. Iz ugla. Još jedan put visoko nabačena lopta u kazneni prostor. Dobro skaču odbrambeni igrači. Aleksić i Vukotić. Sada Čomor pokušava, ne uspijeva da skoči. I još jedan put Halilović izbacuje loptu u korner. Ovo je deveti udarac iz ugla. Sudija ne dozvoljava da se izvede ovaj udarac dok ne vidi da li je Halilović povrijeđen. Pokazao je Halilović da može da nastavi igru. Izveden je udarac iz ugla. Vukasović. Vraćena lopta, pokušao je Kolić, ipak je to bilo daleko da stigne. Brži je bio golman Vojvodine. Miljan Ljubenović je pokušao da prođe, nije uspio. Izbačena je lopta u aut, bit će aut za Krupu. Jašarević, pa Vukotić. Vraća nazad za Aleksića. Milutinović, još jedan put Aleksić. Pokušava Milutinović malo da iz zadnje linije pronađe nekoga od svojih saigrača u napadu. Čomor, Vukotić, sada duga lopta prema Koliću. Kolić, ostavio je Kolić loptu. Nema ofsajda, evo Kolića, Kolić. Kolić, kako je sada mogao Kolić da prihvati ovu loptu? Imao je vremena prije golmana Perića, ali odlučio je da odmah šutira. Bilo je to ipak... Samo će biti aut sada za ekipu Krupe. Ipak je Kolić mogao prihvatiti ovu loptu, imao je vremena. Ali šta je tu je i ovaj napad sada odlazi u nepovrat. Ilić. Kovačević. Vidite Kovačevića, fudbalera Vojvodine, koji je često lijevo, često desno, bolje rečeno po čitavom terenu igra Nikola Kovačević. Čomor u dva navrata pokušava Čomora, onda pravi prekršaj, bit će slobodan udarac za fudbalere Vojvodine. Paločević je kod lopte, izvešće ovaj slobodan udarac. Daleko je ovo za šut po golu, bit će to sigurno ubacivanje u kazneni prostor. Koncentracija ponovo fudbalera i jednog i drugog tima oko kaznenog i u kaznenom prostoru Krupe. A Aleksandar Paločević ubacuje u kazneni prostor, ipak je to bilo prejako. A sada vidimo, već se pale reflektori. Rekao sam da je već zalazak sunca i ostatak utakmice igraće se pod svjetlošću reflektora na stadionu Karađorđe u Novom Sadu. I dalje nema golova. 36. minut. Vojvodina Krupa, prijateljska utakmica 0-0. Dobro se snašao Babić, ali je izbacio ipak loptu van terena. Ubacit će Jašarević.
Kolić, Ljubenović, Kolić, evo Ljubenovića i ponovo griješi Ljubenović, dva navrata pokušava Kovačević, uspjeli su Novosađani da izvuku loptu i evo nove kontre. I dalje vuče Knežević, ali danas veoma raspoložen Adil Halilović koji igra desnog beka kod fudbalera Krupe, dobro se snašao, ne dozvoljava prolaz po ovoj desnoj strani, veoma opasnog, i evo i sada je uspio da dođe do lopte, izbacio je, samo nije bilo nikoga od njegovih saigrača, Planić je prihvatio pa odmah desno za Babića. Kovačević, vidite sada Kovačevića na centru igrališta, malo čas je bio na lijevom krilu, čak Milutinović, sada evo kontre, da vidimo mogu li Krupljani da bolje organizuju ovaj napad, ne, Halilović, Aleksić, pa Vukotić, Jašarević, dobar potez Jašarevića, da vidimo da li je ovdje bilo prekršaja, ne, samo je aut za fudbalere Krupe. Čomor, Aleksić, Milutinović, lijepo za Čomora. Dobar pokušaj Čomora prema Ljubenoviću, međutim ne uspijeva. Prije toga sudija je pokazao da je bio prekršaj na Čomoru. Vukotić vraća za Aleksića. Još jedan put Vukotić. Milanović. Milanović i onda da vidimo, ipak pravi prekršaj Jašarević. Biće slobodan udarac za fudbalere Vojvodine. Nikola Perić izvešće ovaj slobodan udarac. Čeka da njegovi fudbaleri izađu prema centru igrališta. Dobro su skočili, ali rukom je, čini mi se, igrao tamo spremo. Da, podigao je pomoćni sudija Zastavicu. Biće slobodan udarac sada za fudbalere Krupe. Bliži se kraj prvog poluvremena prijateljske fudbalske utakmice između domaće Vojvodine i Krupe iz Krupe na Vrbasu na stadionu Karađorđe. I dalje nismo vidjeli ni jedan pogodak, vidjeli smo nekoliko pokušaja i jedne i druge ekipe i dobre intervencije dva golmana, Ilića kod Krupe i Perića kod Vojvodine, kada nisu dozvolili prolaz. Evo dobre akcije, Perić, i kako je dobro pokušao Barić da prođe po krilu i pratio je tamo svoje saigrače, povratna lopta, ali ipak neprecizno, i još jedna prilika je bila da se bolje organizuje napad gostiju ekipe Krupe. Milutinović, Halilović, Milutinović prema Koliću. Vidite kako je brz, veoma brz je zaista Knežević. Vidite i sada Knežević, ali sada je već pretirao. Da vidimo Čomor. Ljubenović vraća za Halilovića, pa Milutinović, Zoka Milutinović gleda koga da posluži. Sigurna lopta prema Vukotiću, nije imao Vukotić rješenje, lijevo mu se javljao Jašarević, ali je ipak bilo
rizično i sada Ilić dugom loptom naprijed. Jašarević. I dalje Jašarević. Ljubenović. Milanović vraća nas za Vukotića, evo Čomora. Barić. Odlična lopta za Kolića, evo prilike, evo prilike. Kolić, kakva je ovo bila lijepa prilika. Halilović i na kraju da vidimo mogu li Vojvodina, može li kontru. Ostao je sada Halilović, ali vidite kako se brzo vratio. Još jedan put opasni Knežević. I na kraju Čomor. 10. udarac iz ugla za Vojvodinu. Još jedna, ovo je možda bila najzrelija prilika da fudbaleri Krupe dođu do pogotka. Na vrijeme je istrčao golman Nikola Perić, morao je otići desno Korić. Na kraju se dobro završilo za Vojvodinu, koja ima novo ubacivanje iz ugla. Odlazi tamo Milan Spremo. Dobro je ubacio Spremo, ali još bolje je skočio Vukotić. Lopta prema Spremi, sada greška Milanovića, Vukotić, evo Vukotića i dalje Vukotić, vuče sada Vukotić loptu, Milutinović, Ljubenović ima lijevo, evo sada dobre akcije, da vidimo Ljubenović, i dalje Ljubenović pokušava, ali ne uspijeva i evo, ponovo Vojvodina organizuje kontru. Dubinska jedna lopta naprijed, neuspješan pokušaj Vojvodine i ponovo Krupa ima. Igra se dosta otvoreno, nema pogodaka, ali dobra utakmica gdje je bilo zaista nekoliko lijepih šansi. Bilo je malo klizavo, Milutinović je bio neoprezan, izgubio je loptu, sada pokušava nekako da dođe i na kraju Vukasović prebacuje igru na desnu stranu. Ponovo Vukasović. Lijevo za Planića. Još jedan put Planić. Planić nema sada rješenje ovog trenutka. Sudija Batar označio je kraj prvih 45 minuta, dakle u prijateljskoj utakmici Vojvodina Krupa 0-0. Poluvrijeme završeno. Čućemo se i vidjeti početkom drugog poluvremena. Yeah.
Može. Upravo je počelo drugo poluvrijeme, dakle, poštovani gledalci Simis televizije, još jedan put srdačan pozdrav sa stadiona Karađorđe iz Novog Sada, sa prijateljske fudbalske utakmice između Vojvodine i Krupe iz Krupe na Vrbasu. Prvo poluvrijeme završeno je bez golova 0-0, evo prve prilike za Vojvodinu u drugom poluvremenu, dobar centaršut i sigurno interveniše golman Kutić. Fudbaleri Krupe su prvo poluvrijeme igrali u sastavu Ilić, Halilović, Jašarević, Vukotić, Aleksić, Milutinović, Čomor, Ljubenović, Barić, Milinović i Koljić. To je bilo u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu Slobodan Starčević, šef stručnog štaba ekipe Krupe, odlučio je da ukaže povjerenje skoro svim igračima, tako da u drugom poluvremenu sasvim druga postava kod ekipe Krupe. U igri su Kutić je sada na golu, tu su Maksimović, Kartal, iz Krupe na Vrbasu na poluvremenu, Savić, Šamara. 11 igrača na terenu su trenutno, sa brojem 16 Jovan Kutić, sa brojem 11 Dragan Vuković, broj 3 Stojan Maksimović, broj 24 Nemanja Kartal, broj 19 Perica Guskić, broj 20 Stefan Savić, broj 97 Zoran Šamara, broj 88 Uroš Mirković, broj 2 Nemanja Vidović, broj 9 Perić Ozen i broj 18 Luka Kulenović. Upravo ste čuli možda i oficijalnog spikera i ja ću vam saopštiti, nisam želio da imate dva glasa na vašim ekranima, dakle, oficijalni spiker je upravo saopštio sastav Krupe, rekao sam u drugom poluvremenu, dakle, sa brojem 16 Kutić, 11 Vuković, 3 Maksimović, 24 Kartal, 19 Guskić, 20 Savić, 97 Šamara, 88 Mirković, 2 Vidović, 9 Perić i 18 Kulenović. Dakle, kompletna ekipa u drugom poluvremenu kod Krupe. Vojvodina je ostala u istom sastavu, nije bilo... U ekipi Vojvodine izašli su golman Nikola Perić i kapiten Aleksandar Paločević i Mladen Devetak. U igri sada Marko Kordić, Stefan Đorđević i Emir Lotinac. Perić, i dalje Perić, prekršaj je napravio sa brojem 14, Lakićević. Slobodan udarac za fudbalere Krupe. Mirković će izvesti ovaj slobodan udarac. Još jedan put da kažem, sudije su iz Novog Sada, to su Ilija Batar, Svetozar Živin i Milan Šutulović. Mirković, dobro nabačena lopta u kazneni prostor, izbacuje odbrana Vojvodine. Da vidimo ko će skočiti sa brojem 3, pokušao je tamo Maksimović, nije uspio i Vojvodina ponovo započinje novi napad. Evo jedne duge lopte naprijed, nisu uspjeli, sada Mirković. Mirković prema Periću, ali ne uspjeva Perić, čini mi se da je malo se i ozlijedio, ali sada Lotinac sa brojem 4 koji je u igri kod Novosađana. Prebačena lopta na lijevu stranu, da vidimo šta će sada uraditi Vojvodina. Pokušaj ubačaja, ali dobro se snalazi Šamara. Vuče loptu Šamara, nema rješenje, pokušao je sam solo prodorom, bio je okupljen četvoricom fudbalera, oko njega su bila. Vojvodine nije mogao da prođe i evo ponovo pokušava ekipa Vojvodine da organizuje novi napad. Lotinac.
duga lopta naprijed, javio se Kutić, istrčao do linije kaznenog prostora, do kraja kaznenog prostora, do ćoška, i vidjeli ste kako je sa lakoćom uzeo ovu loptu. Duga lopta Vidovića, evo lijepe akcije, da vidimo Šamara. Šamara, otišao je Mirković, desno Mirković, i izbačena lopta u korner. Ubacit će Vuković, Vuković sada igra desnog beka, njegova stara pozicija. Vuković, pobjegla je lopta i bit će samo za golmana Kordića, koji je sada na golu kod ekipe Vojvodine umjesto Perića. Perić, Nikola Perić i Mladen Ilić odradili su svoj posao prvih 45 minuta odlično. Oba golmana imali su po dvije, tri jako sigurne intervencije i samo zahvaljujući njima ostao je rezultat nepromijenjen. Kutić, vraćena je lopta Kutiću, on je sada izbacio van igre. Ponovo Vojvodina pokušava da organizuje napad iz zadnje linije. Vukasović. Vukasović, pa desno lopta za Lakićevića. Vraća Lakićević ponovo nazad. Babić. Naprijed ide lopta, da vidimo šta će uraditi fudbaleri Vojvodine. Pokušali su da prođu, nisu uspjeli. Vuković dobro interveniše. Vidović. Vidović, dobra akcija Krupe, ovo može da bude opasno, i na kraju je izbacio je sa brojem 15 Planić loptu van terena u aut. U prvom poluvremenu domaći sastav ekipa Vojvodine izvela je 10 kornera, ekipa Krupe 1, ali Krupa je imala zreliju priliku da dođe do prednosti na ovoj utakmici kada je Kolić i odigrao dobro. Evo sada Perića, nije se najbolje snašao Perić, da vidimo, i dalje traje opasnost. Mirković, vraćena nazad za Vidovića. Dobra lopta desno za Vukovića. Vuković ubača je u kazneni prostor i sigurno interveniše golman Vojvodine. Sada druga lopta desno za Kneževića. Knežević je u prvom poluvremenu bio jedan od najopasnijih igrača. Dobro je sada Stefan odigrao. Savić, pa desno ponovo za Vukovića. Mirković. Mirković. Vidović. I dalje Vidović. Sigurno je odigrao Vidović. Vratio nazad. Za sada dosta sigurno igraju fudbaleri. Guskić je sada sa brojem 19, pa onda Vidović, i bit će samo aut za fudbalere, bolje rečeno za Maksimovića, fudbalere Krupe. Maksimović, još jedan put će Maksimović ubaciti loptu prema Periću. Perić, ali pravo na noge protivničkom igraču. Vojvodina ima napad preko Babića. Babić desno, dobar ubačaj, evo prilike, i sigurno Kutić interveniše. Bila je ovo
dobra šansa sada, nije baš najbolje zahvatio ovu loptu fudbaler Vojvodine. Dobro prebačeno desno, Mirković, 1 na 1, opasan je Mirković, Mirković i dalje 1 na 1 i onda prekršaj. Ovo je prilika sada da Krupa eventualno ugrozi gol golmana Vojvodine, odlazi lijevo da izvede ovaj slobodan udarac Stojan Maksimović, najvjerovatnije da će on šutirati direktno po golu, ima on snažan udarac. Čeka znak Batara, sudije ove utakmice. Ipak je odlučio direktno na gol, 1-0. 1-0, kakav lijep pogodak, odličan pogodak sada Stojana Maksimovića. Suceta 57. ćemo upisati, jer je već par sekundi bilo prošlo. Dakle, 57. minut, dobar šut. Sada vidimo i dvostruku izmenu kod fudbalera Vojvodine sa brojem 19 i 26. Ući će u igru Kevin i Mićin. Petar Mićin i Lambert Kevin. 1-0 za goste, fudbalski klub Krupa na Vrbasu. Gol je postigli igrač sa brojem 3, Stojan Maksimović. Odličan šut, izvanredan udarac Maksimovića, rekao sam ja da on ima snažan udarac, pretpostavljao sam da će direktno šutirati po golu, tako je bilo i izvanredno je to odradio. Evo novog pokušaja, ali nije ovo bio dobar tačan pas prema Periću. Pokušao je Luka Kulenović da pronađe Perića, bili su njih dvojica sami u napadu, odnosno na polovini koja pripada fudbalerima Vojvodine, nisu uspjeli. Borbeni su sada u drugom poluvremenu, fudbaleri odmorni sigurno, više izmjena, odnosno kompletnu ekipu promijenio je Slobodan Starčević, šef stručnog štaba gostiju. Sada se vratio Mirković, vidite tamo u odbrambene zadatke, i izbacuje loptu u aut. Lopta desno prema Lakićeviću. Lakićević izvanredno se zagradio, strelac jedinog pogotka. Maksimović, lopta će pripasti fudbalerima Krupe. Za vas, poštovani gledalci, izmena u ekipi Vojvodine, umjesto igrača Simić sa brojem 23, Marka Vukasovića, ušao je igrač sa brojem 19, Lambert Kevon, a umjesto igrača sa brojem 31, Uroša Stamenića, ušao je igrač sa brojem 26, Petar Miće. Čuli ste oficijalnog spikera, dakle to su one izmjene koje sam rekao u ekipi Vojvodine. A još jedan put da ponovim, poštovani gledalci svim iz televizije koji ste od sada sa nama, pratite naš program, da kažem da gledate prijateljsku fudbalsku utakmicu na stadionu Karađorđe u Novom Sadu između Vojvodine i Krupe, iz Krupe na Vrbasu. Utakmica koja sigurno je dobro došla u ovoj pauzi reprezentacije, igraju kvalifikacione utakmice. Kako je bila pauza kod u Srbiji, tako je i u Bosni i Hercegovini. Evo,
ove dvije ekipe iskoristili su da odigraju ovu prijateljsku utakmicu. Inače, Vojvodina i Krupa imaju dobru saradnju, veliko prijateljstvo, jer veliki broj članova uprave su sa prostora oko Banja Luke, tako da evo i ova utakmica danas ovdje u Novom Sadu je dokaz da prijatelji trebaju da igraju, da se druže. I gledali smo prvo poluvrijeme dobru igru, u drugom također vidimo da je, bez obzira što je prijateljska utakmica, igra se veoma kvalitetno, dobro. Ovo je mogao da bude prekršaj, ipak sudija je pokazao da lopta ide van igre, 11. korner za fudbalere Vojvodine. Svi fudbaleri čekaju u kaznenom prostoru ko će izvesti korner, i onda su se odlučili, odnosno odlučio se da dođe da ubaci loptu u kazni prostor Knežević. Dobar centar šut, dobar skok odbrane domaćih, pritisak, evo još jedne prilike, sada ubačaj, i evo da vidimo može li Mirković organizovati kontru. Mirković, ipak je izašla lopta van terena, pokazuje pomoćni sudija, bit će samo aut za Vukovića, za fudbalere Krupe. 1-0 je za Krupu i Slobodnjaka. U 57. minuti pogodio je Stojan Maksimović, bio je to zaista lijep, precizan, tačan udarac, snažan, tako da golman domaćih nije mogao da reaguje. Evo Maksimovića, dalje Maksimović, pokušao je da ubaci, evo Savića, dobro da Maksimovića, još jedan put pokušao je Maksimović da pronađe Perića, nije uspio, evo kontranapada, duga lopta naprijed, dobro reaguje odbrana, odlično reaguje, evo Savića, Vidović, desno za Vukovića, dobro su se snašli sada u odbranbenim zadacima fudbaleri Krupe. I sad nije bio precizan pas naprijed. Ponovo Vojvodina pokušava da organizuje napad. Dobro je ubačena lopta. Kutić se javio svom saigraču Kartalu. Nemanja Kartal sa brojem 24 na poziciji lijevog štopera. Upravo ima loptu. Odnosno ovo, izvinjavam se, sada je bio Guskić, Kartal naprijed za Mirkovića, ipak sudija pokazuje da je to aut za fudbalere Krupe. Evo još jedne izmjene kod Vojvodine sa brojem 17. Ući će Mesarović, vidjet ćemo umjesto koga. Pet Nikola Kovačević, a u igri je igrač sa brojem 17, Aleksandar Mesarović. Mesarović je ušao umjesto Kovačevića, Kovačević zaslužen aplauz, igrao je odlično ovih 65 minuta koliko je proveo na terenu. Rekao sam da je igrao po čitavom terenu, čas lijevo, čas desno, čas na krilu, u odbranbenim zadacima, dakle zaslužen aplauz za fudbalera Vojvodine od strane publike. Rekao sam oko 300, nešto više gledalaca došlo je da posmatra u prijateljsku utakmicu. Mirković pa Vidović. Vidović sigurno drži, Vidović vratio je nazad, Vuković, duga lopta Vukovića naprijed,
Međutim, najbolje se snašao sa brojem 4, Lotinac. Kutić, naprijed Kutić, sada dovedimo Mirković, može li stići? Mirković, stigao je tu loptu, Vuković, odlično za sada Šamara, pa Vuković, naprijed, izvanredno sada, ali ne uspijeva da prihvati ovu loptu Šamara i evo pokušaja kontranapada Vojvodine. Dao je dug for, ali uspio je da nekako da do lopte dođe fudbaler Vojvodine. Babić, pa novi igrač sa brojem 19, rekao sam Kevon. I još jedan put siguran Kutić. Siguran Kutić, aplauz za dobru intervenciju. Protekao je 65. minut susreta na stadionu Karađorđe u Novom Sadu. Vojvodina 0, Krupa 1. Prijateljska međunarodna utakmica. Još jedna izmjena kod Maslač Mario sa brojem 51. U Vojvodine iz igre izašao igrač sa brojem 15, Bogdan Planić, a u igri je igrač sa brojem 51, Mario Maslać. Maslać, a izašao je Planić. Vuković izbacio loptu, evo Vidovića. Mirković, ponovo Vidović. Vidović, dobra akcija i prebrzo možda malo je sada odigrao Kartal. Šta vidimo sada, šta je sudija pokazao? Ovo sada zaista nije trebalo da svira prekršaj. Nije ovde bilo prekršaja, ali sudija je pokazao da je ovo slobodan udarac. I to sa zakašnjenjem, kada su već dvojica fudbalera odigrala loptom kod domaćina, kod gostiju. Evo sada slobodnog udarca, vidjet ćemo ko će šutirati. I pogodio je živi zid, pogodio je u glavu protivnika, odlazi lopta u korner, to je 12. korner za Vojvodinu, najopasniji igrač i bio je do sada Knežević, Filip Knežević, sve je u redu, izvešće ovaj udarac iz ugla, visoko nabačena lopta, dobro skače odbrana, odlazi lopta lijevo i sada blokira iz... je izblokirano i rastrčali su se fudbaleri Krupe, pokušavaju da presjeku i ne dozvole prilaz golu evo Perića. Perić i onda sudija pokazuje da je uklizao Perić, tako je bilo, malo je zadržao protivničkog igrača i evo još jednog slobodnog udarca za fudbalere Vojvodine. Još jedan put ubačaj, ipak bit će samo lopta za golmana gostiju Jovana Kutića. Ne žuri se Kutiću sada, sigurno da svaka pobjeda je dobro došla, bez obzira što je ovo prijateljska utakmica, ipak je pobjeda draga i u prijateljskim susretima, evo izmjene kod Vojvodine. Ulazi Jović Bačanin i Đorđe Knežević. Dakle,
Mislim da još možda dvojica igrača Vojvodine ostala su iz prvog poluvremena. Tako i treba kada su ove prijateljske utakmice da se ukaže prilika svim raspoloživim snagama i jednog i drugog tima. Ubacio se Vuković, odlično Vuković, i u poslednjem trenutku izbačena lopta, ali je zakačila Vukovića i neće biti udarca iz ugla. U ekipi Vojvodine izašli su igrač sa brojem 14 Ivan Lakićević, igrač sa brojem 80 Filip Knežević i igrač sa brojem 34 Mladen Devetak. U ekipi su sada igrač sa brojem 9 Darko Jović, igrač sa brojem 38 Marko Bačanin i igrač sa brojem 13 Đorđe Knežević. Evo, čuli smo ove izmjene. Savić vratio je nazad loptu. Onda Kutić. Dobro je sada prilika da vidimo šta će uraditi Šamara. Desno lopta za Mirkovića. Mirković, jedan na jedan, opasan Mirković. Mirković i sada je malo pretjerao Mirković, ali tu je Savić. Dobro dobacio loptu desno i onda Vuković griješi. Htio je odmah da krene naprijed Vuković. Prešla je lopta preko noge i otišla u aut koji će ubaciti fudbaleri Vojvodine. Babić pokušao je Šamara da omete Babića. Latinac. Babić. Savić i dalje Savić uspjeva. Savić, ali nije mogao iz dva navrata. Pokušavaju fudbaleri Vojvodine i na kraju slab udarac, lak plijen za Jovana Kutića. Ovo je bila akcija i sada izbacuje Jovan Kutić daleko loptu van terena. Ostao je, čini mi se, Vidović na travi dole. Žali se da je bio povrijeđen. Sve je u redu, znamen jak je Vidović. Nastavit će utakmicu. A onda fair, sportski, korektno vraćena lopta nazad za Kutića, jer je i bila u njegovom posjedu. Sada Kutić desno za fudbalere svoje saigrače. Vuković. Duga lopta naprijed. Ali dobro skače odbrana Vojvodine. Evo pokušaja novog napada. Sada da vidimo ko je brži. I na kraju bio je brži Perić. Ozren Perić. Evo Savića. Guskić, Kutić, pa vidite kako je brzo lopta sada naprijed, da vidimo. Opet dobro reaguje odbrana, išla je lopta, bila upućena prema napadu, prema Kulenoviću, koji nije mogao da stigne ovu loptu. I sada ponovo izbačena lopta od strane sada fudbalera Vojvodine. I najvjerovatnije ovo biće ukazana prilika i dvojici juniora kod ekipe Krupe. To su Dejan Tatić i Nebojša Babić. Najvjerojatnije da će i oni zaigrati u ovoj prijateljskoj utakmici bar desetak minuta da osjete igru i na međunarodnoj sceni, odnosno
na jednoj ovako jačoj utakmici. Radi se o dvojici mladih, talentovanih fudbalera. I sigurno da će Slobodan Starčević, šef stručnog štaba, ukazati im povjerenje da odigraju nekoliko minuta na stadionu Karađorđevo ovdje u Novom Sadu. A uz Vukovića Mirković, još jedan put Mirković, pa Vuković, Vidović, dobro se snalazi Vidović, evo lijepe akcije, Vuković, i onda presječena je ova akcija, da vidimo, ide lopta naprijed, da vidimo može li Vojvodina nešto uraditi, može i nema gola, dobar udarac, dobar pokušaj za fudbalere Vojvodine sa nekih 20 metara, ipak odlazi lopta pored gola, ostaje 1-0 za Krupu iz 57. minute, kada je iz slobodnog udarca Stojan Maksimović pogodio za 1-0. Duga lopta Kutića naprijed, Perić, ništa sudija ne svira, samo pokazuje da je aut, iako je na leđima Perića vidljivo bilo da je Babić stavio ruku. Perić, dobar sada potez Perića, Perić, evo kornera, evo novog udarca, drugi po redu sada za fudbalere Krupe. Nešto manje od 15 minuta do kraja ove prijateljske utakmice između Vojvodine i Krupe. Krupa i dalje ima gol prednosti, 1-0 je. Stojan Maksimović je postigao gol, otišao je sada tamo u kazneni prostor, na prvu stativu, samo još jedno ubacivanje, pokušao je Mirković, ali ovog puta sada bit će ubacivanje iz auta za fudbalere Krupe. Ubacit će Maksimović. E, sada je Mirković, nije najbolje prihvatio loptu. Prebačena lopta lijevo, evo napada ponovo Vojvodine. Opet jaka lopta naprijed, ne može niko da stigne. Bio je u prilici Bačanin, ali nije mogao da stigne, bio je brži Kutić. Sigurno da je malo sada i klizavije, bilo je malo poprskanije teren, ali sada je već veče. I bit će aut za fudbalere Krupe. Ima slobodnog Vidovića. Primijetio ga Vuković, Vidović. Ipak je prekršaj vidljiv. Zoran Šamara je fauliran, slobodan udarac. Ponovo ista meta, isto rastojanje. Isti slobodnjak sa, da kažem, istog mjesta. Pokazuje sada Stojan Maksimović da fudbaleri ipak uđu u kazni prostor. Sada je pogodio nekoga iz odbranbenih zadataka. Vidović, odlični Vidović danas, zaista nekoliko akcija izvanredno. Mirković dugo drži loptu, Mirković, ali je uspio da je sačuva. I sudija je podigao zastavicu, nije imao razloga. A onda griješi sa brojem 11 Đorđević i lopta kod Vidovića.
Da li je izašla lopta? Da, izašla je van terena, bit će aut. Evo, rekao sam dvojice mladića koji će ući. Izmena u ekipi Tatić Grube, i Babić. U igrači igrača sa brojem 21, Dejan Tatić, i brojem 14, Nebojša Babić. Dakle, Dejan Tatić i Nebojša Babić, rekao sam, to su dva mlada fudbalera kojima je ukazano povjerenje da odigraju malo do kraja ovog susreta. Izašao je Vidović i izašao je Guskić. Iz igre su izašli igrač sa brojem 19, Perica Guskić, i igrač sa brojem 2, Nemanja Vidović. Ponovo Vojvodina organizuje napad preko Lotinac, pa još jedan put desno, evo, Babića. Pokušavaju Novosađani sada da priđu bliže golu i na kraju samo će biti aut. Dobro se snašao sada Vuković. Kulenović je dobro skočio, evo lopte lijevo za Maksimovića, Maksimović, Savić, Savić desno, dobro je pronašao Vukovića, Vuković, ponovo Savić, Savić i dalje Savić, pa Vuković, Savić, Vuković, Vuković, Savić, sada su malo pogriješili tu u dodavanju, evo jedne duge lopte, da li će stići, pokušava da stigne i na kraju aut za Krupu. Nije mogao ništa Bačanin Marko da uradi, samo lopta za fudbalere Krupe. Perić nije uspio da prebaci loptu, Perić. Slobodan udarac, fauliran. Je fudbaler Vojvodine, evo, slobodnog udarca, nekih 30-ak metara daleko od gola Kutića. Sudija je odmjerio razdaljinu od 9-15, 9 metara. A da vidimo sada kakav će to biti šut, pored gola. Ostaje 1-0 za Krupu. Ubacit će Kutić. Duga lopta Kutića naprijed, Perić je skočio. Odlično. Sada Savić reaguje, evo Perića, Perić, Perić, prejako je to dao loptu, trebao je sačekati Perić, ali i dalje traje opasnost. Dobar pokušaj najmlađeg pojedinca Dejana Tatića, odlazi lopta pored gola. Lijepa prilika da se možda riješi ova utakmica, ali Perić je požurio, imao je bolje rješenje. Vuković, samo kratko, ponovo lopta do fudbalera Vojvodine i onda prekršaj na Mirkoviću, napravio je sada tamo Letinac, slobodan udarac za fudbalere Krupe sa centra igrališta, a do kraja ove prijateljske utakmice između Vojvodine i Krupe ostalo je još 5 minuta. Sada izgubljena lopta, evo prilike za kontru, da vidimo šta mogu uraditi fudbaleri Krupe. Ponovo dobra akcija, evo prilike, dobra povratna lopta, ali nema nikoga, da vidimo
oduzeta lopta, evo kontre, kontra Vojvodine, vratili su se tu fudbaleri, dobar dribling, međutim nema ništa od ovog pokušaja, ali i dalje Vojvodina ima loptu u svom posjedu. I na kraju biće samo korner. Biće samo korner, udarac iz ugla. Savić je izblokirao ovaj pokušaj fudbalera sa brojem 17, Mesarovića. Ovo je novi udarac iz ugla na prvu stativu i na kraju dobro, dobro reaguje, čini mi se, Kulenović. Izbacuje u još jedan udarac iz ugla, dobar skok. Evo prilike i evo, nema gola, nema gola, najzrelija šansa da Vojvodina izjednači. Lambert, Kevon, otišla je lopta pored same lijeve stative golmana Kutića, koji će sada degažirati, ubaciti loptu u igru. Sada greška fudbalera, da vidimo ima li nade. Ovo je možda bio i ofsajd i 1-1. 1-1, greška fudbalera Vojvodine. Izjednačen rezultat, greška fudbalera Krupe. Brzo su to iskoristili fudbaleri Vojvodine. Gol 1-1, gol za Vojvodinu postigao je igrač sa rednim brojem 26, Petar Mičin! Mičin, dakle, 1, 1. 88. minut susreta. Izjednačenje. Vuković. Savić. Savić. Ne treba držati sada loptu tako blizu svog gola. Evo sada pokušaja naprijed. Još jedan put fudbaleri Vojvodine presjecaju akciju. Evo ponovo lopte na lijevu stranu. Dobro ubačena. Kutić. Dobro interveniše Kutić. Savić. I Šamara nije uspio da prebaci glavom. Babić. Nije izašla lopta van terena. Povukli su se malo sada fudbaleri Krupe. Vojvodina pritišće. Sada pokušavaju Novosađani da dođu do gola. Onda se okliznuo Maksimović. I na kraju dobro, dobro, još jedan put reaguje odbrana Krupe. Babić. I dalje Babić. Babić, ništa neće biti od ove lopte, otišla je u aut. Igra se posljednji minut susreta. Ušli smo u 90. minut susreta između fudbalera Krupe i Vojvodine ovdje na stadionu Karađorđe u Novom Sadu. 1-1 je rezultat. Novi napad ima Vojvodina. Preko Lotinca. Još jedno ubacivanje u kazni prostor. Vuković dobro skače u kaznom prostoru. I evo nove prilike da vidimo Šamara. Šamara i dalje Šamara. I na kraju, da li će ponovo tu doći do lopte fudbaleri Vojvodine? Da, došli su. Nije Šamara mogao da izbaci loptu što dalje od svog gola. I evo novog napada Vojvodine. Svakog trenutka možemo očekivati da sudija Batar
označi kraj ove zaista dobre, kvalitetne utakmice u kojoj smo gledali dobar fudbal, videli smo po jedan gol na obe strane i evo još jednog kornera. Ne znamo koliko je sudija Batar produžio susret, vidjet ćemo. Još jedan udarac iz ugla za Vojvodinu, ubacivanje u kazneni prostor, visoko nabačena lopta, siguran Kutić baca loptu naprijed prema Šamari, Šamara prati i onda Savić i Kulenović, prekršaj, pustio je sudija prednost, Vuković i ponovo su pogriješili fudbaleri Krupe, imali su dobru šansu da sada oni iskoriste ovu grešku Vojvodine, ali mislim da bi sudija Batar trebao da osvira kraj, jer bi bilo ovo najpravednije. Dobro ubačeno u kazneni prostor, sigurno Kutić, ostaje 1-1. Ostaje 1-1, Kutić će ubaciti, odnosno daće loptu za sudiju Batara, koji je ovog trenutka označio kraj susreta. Dakle, pravo prijateljski, fair, sportski, korektno, dobra utakmica, 1-1 rezultat, Stojan Maksimović 1-0, 57. minut, 88. minut, izjednačio je Mićin Petar. Poštovani gledoci, srdačan pozdrav sa stadiona Karađorđe. Dobro večer i dobrodošli na konferenciju štampu nakon prijateljske utakmice među Vojvodine i Krupe iz Krupe na Vrbasu. Krajni rezultat 1-1. Ovim povodom sa nama su srednjoškolskog štaba Krupe Slobodan Starčević i pomoćni trener Vladimir Buvač. Prvo ćemo čuti gostujućeg šefa srednjoškolskog štaba. Gospodine Starčeviću, kako ste videli ovu utakmicu? Izvolite. Ja bih prije svega pozdravio medije i iskoristio priliku da se zahvalim fudbalskom klubu Vojvodina, predsjedniku Dragoslavu Vukoviću, koji nam je učinio čast da mi odigramo jednu utakmicu protiv ovako renomiranog protivnika kakav je Vojvodina. Mislim da je to jedna kruna našeg rada koji traje već neki 7-8 godina, preskakanja iz lige u ligu, napretka ove ekipe, i mislim da smo danas novosadskoj publici pokazali dosta kvalitetnog fudbala i mi smo ti koji smo ponosni nakon ove utakmice i nakon ovakvog rezultata koji je bio u drugom planu. U prvom planu je bila situacija da mi svojim mladim igračima ponudimo opciju da protiv jedne ekipe kakva je Vojvodina odigraju jednu kvalitetnu utakmicu kakvu su odigrali. I moram napomenuti da je danas gol za fudbalski klub Krupa postigao jedan rođeni Novosađanin koji je preskočio Vojvodinu, a došao kod nas u Krupu, tako da nam je i to jedno veliko zadovoljstvo da je on u svom rodnom mjestu postigao takav gol lijep. Da, hvala gospodinu Starčeviću, sada i domaći. Dobar dan svima. Pre svega čestitao bi ekipi Krupe na sjajnoj utakmici. Godinama unazad gajimo prijateljski odnos sa njima, tako da evo danas smo imali utakmicu koja se završila jel, u prijateljskom duhu 1-1. Nadamo se da ćemo nastaviti i dalje da igramo utakmice sa ekipom Krupe. Nama je ova utakmica koristila kao uvod, jel, kao jedna dobra provera pred utakmicu protiv Voždovca. Kažem, dosta mladih igrača je bilo, mladinaca, igrača koji su pozajmljeni i nije bilo lako suprotstaviti se dobroj i kvalitetnoj ekipi Krupe. Možemo sad kroz ovu utakmicu da vidimo na koga možemo da računamo ozbiljnije u narednom periodu od mladih igrača, tako da, kažem, dosta smo dobili ovom utakmicom.
Da li ima pitanja povodom ovog meča, konkretno novinara? Izvolite. Pa evo, naredne utakmice Vojvodine, naredna utakmica u šampionatu. Samo da napravimo jedan mali uvod, pošto možda naši novinari nisu svi upućeni. Dakle, Krupa je osvojila 6. mesto u redovnom prvenstvu nakon dva kruga i sada igra play-off, sledeće nedelje igra sa Zrinjskim u Mostaru prvo kolo sa prvoplasiranom ekipom. I on priliku da trener Starčević kaže šta očekuje tog meča i uopšte play-offa. Pa mi smo u utakmici na neki način bili oslabljeni, jer za nas danas nisu igrale dva mlade reprezentativca Bosne i Hercegovine, to je još nešto što je novo u Krupi. Mi smo uspjeli da ne samo da postignemo dobre rezultate, nego smo i Ređića Ajdina i Nikolu Dujakovića uspjeli da postavimo u reprezentaciju koju su svojim igrama i svojom kvalitetom na sebe skrenuli pažnju selektora mlade selekcije, tako da mi danas nismo bili u punoj kapaciteti, ali ovi igrači su pokazali da ćemo mi i u narednom periodu, a to su utakmice protiv najjačih ekipa u Bosni i Hercegovini, sigurno pružati dobre utakmice i mi smo nekakav svoj elitni cilj postigli, a to je da smo obezbijedili opstanak. Međutim, niko nam ne zabranjuje, niko nam ne može oduzeti pravo da mi u narednih 10 utakmica pokušamo da odigramo ovako kako smo danas odigrali protiv Vojvodine i da pokušamo i da se etabliramo u prva 4 koja bi vjerojatno odvela Krupu do još jednog velikog uspjeha, a to je plasman za ekipe koje se takmiče u Evropskoj ligi. Hvala se sada i pomoćni trener Buvar će nam reći naredne 4 značajne utakmice koje odigra u kratkom roku, 11 dana, kakve su očekivanje, 1 kupu i 3 u prvenstvu, izvolite. Vrlo jednostavno, očekivanje Vojvodine su uvek da pobeđujemo, tako da i ovog puta se ništa neće promeniti. Vojvodina kao klub ima izuzetno visoka očekivanja u svakom prvenstvu, tako će biti u naredne 4 utakmice i naravno u play-offu. Takođe, što se tiče ove utakmice, dosta igrača je otišlo za reprezentaciju, što mlado, što mlađe neke selekcije do 20, do 21 godine, ali kažem, ova sama provera je jako dobra za nas iz razloga što smo mogli da vidimo neke omladince, neke igrače što su pozajmljeni i to je budućnost Vojvodine. Protiv Voždovca se nadamo da ćemo imati što manje kadrovskih problema, da će igrači koji su povređeni se oporaviti što brže i da će biti 100% spremni da daju svoj maksimum i da ostvarimo pobedu protiv Voždovca. Zahvaljujem se. Da li ima pitanja povodom ovih narednih utakmica oba tima? Stane novinara, izvolite. Ukoliko nema, evo, na kraju treba reći da će ovaj predsednik fudbalskog kluba Krupa, gospodin Ilica Draško, deliti zahvalnice fudbalskog kluba Vojvodina i Dragoslavu Vuković, predsedniku nadzornog odbora. Obe zahvalnice primiti predsednik kluba, ja nazivim, Dušan Mić, možete doći. Dragoslav, ti si tu, za tebe, Ilica. Da, ti si. E pa sad da napravimo snimak. Sve znači da. Da mene. Nećeš igrati. Ajde, lepo se nasnimamo. Dosta je bilo igara. Super. Kažem da je Mić rođen u Krupi, Novorvasovete, to je naš heroj šampionske... Najsvežiji izdanak. Hoćemo, ovo treba nam desni bek. Negde mu pisalo da rođen u Banja Luci, ali ne baš u Krupi, da se zna. Nije levi bek. A, ali? Prijavljeno sedmo godine. Sedmo godine prijavljeno. Cijel. Da, hvala se. Sada izdemo još nešto za Vukovića. Ima još nešto što trebate znati. Njegov otac i moj otac su dvije rođene i sestre djece. Mnogo stvari ne znaš. Hvala Bogu, ti si lepši od njega. Zato, te s tomo da se podivim, svi ne vidim slučajno. Samo ovaj vaš predsjednik ima drugog brica, ovaj naš malo. Kažem da ćemo mu uzvratiti posjet, jel? Će biti... Da, obole. Inače, da znate, mi iz Vukovića smo mnogo lepši od njih. Inače, Vuković. Ja sam vam putu bio nekom, znači. Ja se zahvaljujem na ovom presu i da kažemo da ćemo mi uzvratiti posjet u Krupinu Urbasu, a tokom ove godine se nadam, da. Zahvaljujem se šefu. Šefu, uživam malo. Čut ćemo utiske i predsjednika oba kluba, gospodina Draška Ilića, prvo ćemo njega čuti o ovoj utakmici i o uopšte saradnji između fudbalskog kluba Vojvodine i fudbalskog kluba Krupa. Izvolite, gospodine Ilić. Hvala vam, evo pozdrav svima. Ja prvo želim da se zahvalim našim domaćinima i gospodinu Vukoviću, gospodinu Miću, svim ljudima iz fudbalskog kluba Vojvodina koji već duže godina
iskazuju jedno ogromno prijateljstvo i sve ono što smatram ogromnom podrškom prema našem fudbalskom klubu Krupa. Krupa je ovdje na prostoru Vojvodine, baš u Novom Sadu, u nekoliko zadnjih godina izlazeći iz ranga u rang i svake godine napredujući koracima prema Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Upravo ovdje na terenima fudbalskog kluba Vojvodine provodila nekoliko svojih značajnih priprema. Ovdje smo crpili ogromna iskustva i ovdje nam je svaka komunikacija sa bilo kojim čovjekom iz Vojvodine ili samo ovog sada bila vrlo korisna i ovdje se stvarno osjećamo kod svoje kuće i onoga dana kad Vojvodina bude naš gost u Krupi na Vrbasu bit ćemo izuzetno sretni i počašćeni jednim takvim dolaskom. Naše prijateljstvo traje već godinama od pokojnog Bate Vuturevića kad nam je prvi put, tad iz trećeg ranga, pružio gostoprimstvo, gostio nas ovdje i od toga dana ta saradnja se nastavlja. Ta saradnja traje i sa našim prvencom fudbala u Banja Luci, a to je fudbalski klub Borac, čiji sam nekako predsjednik boravio ovdje i sa Vojvodinom imao značajne kontakte i dobre saradnje i puno fudbalera iz Banja Luke upravo ovdje u Vojvodini nalazilo mjesto za svoju daljnu afirmaciju i odavde su otišli i realizovali neke svoje projekte i neke životne ciljeve. I ja se nadam da će ova utakmica, ova dva kluba, sigurno dovesti do toga da i gospodin Vuković i Mić i ja i moj brat Dragomir i svi ljudi iz Krupe isto tako sarađivati i biti podrška jednim drugima i u svemu i u razmjeni možda naših igrača koji bi mogli biti od značajne koristi Vojvodini, od vojvodinskih, vojvođanskih igrača koji bi mogli biti dio priče za afirmaciju u Bosni i Hercegovini u našoj Premier Ligi i naša saradnja će sigurno trajati godinama, ja se nadam na obostrano zadovoljstvo, a za sve ovo danas vam puno hvala i želim da što prije se nađemo i u Banja Luci i kod nas u Krupi i da tamo budemo vaši domaćini kao što ste vi bili danas nam ovdje. Hvala. Domaći predsjednik kluba, predsjednik odbora, gospodin Dragoslav Vuković, isto reći svoje utiske, impresije i saradnju. S obzirom da je Draško već rekao sve otprilike, meni je ostalo jako malo što da kažem u svemu ovome. Kao što vidite, meni je lično zadovoljstvo da smo danas ugostili Krupu, održala se jedna lepa utakmica između dva prijateljska kluba. Ovo je neka saradnja koja traje već dugi niz godina, ajde slobodno mogu da kažem dugi niz godina od nekih malih koraka koje, kad je Krupa bila u nižnjem rangu takmičenja. Nastavilo se to danas, sav taj njihov uspon smo mi ispratili. Bili smo faktički prisutni, iako nismo tamo bili na terenu, prisutni smo šta se dešavalo u Krupi. Krupa je danas izrasla jedan ozbiljan prvoligaški klub koji igra zapaženu ulogu u fudbalskoj, u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Nama lično je zadovoljstvo i čast da sarađujemo sad sa fudbalskim klubom Krupa i nadamo se da će u nekom narednom periodu ta saradnja izdići se na neki viši nivo, da ćemo zajedničkim snagama pokušati da unapredimo i jedan i drugi klub i da to traje, da se ne završi samo na ovome danas što je bilo, nego da i u sljedećem nekom narednom periodu mi budemo gosti u Banja Luci i da to bude da postane tradicionalno u nekom periodu i da što sam već jednom rekao da pokušamo zajednički da napravimo nešto više od ovoga što smo do sada uradili. Zahvaljujem se. Da li možda ima pitanja za predsjednika i predstavnika kluba? Izvolite. Ukoliko ne, ja se još jednom zahvaljujem.